Utorak u 22 časa uživo. Amidži show. Kada staje na ludi kamen i da li se seli u Dubaji? Otkriće nam Iva Grgurić. Prvi put zajedno u emisiji. Nenad Aleksić Ša i njegova žena Vanja Ignjatović. U studiju Ognjena Amidžića stižu i mlade muzičke zvezde Mahrina i Amna. A novu pesmu predstavit će nam i pop zvezda Kaja Ostojić. Amidži show, samo zabava.